Velika Britanija i zemlje kontinentalne Europe žele da produže sukob u Ukrajini najmanje do 2025. godine, kako bi uspjele da povećaju proizvodnju oružja i nastavile da pružaju pomoć Kijevu bez obzira na stav Sjedinjenih Država, piše list Times, pozivajući se na izvore u britanskoj vladi. Kako se navodi, vojna obaveštena služba Velike Britanije ne očekuje da će Rusija ili Ukrajina uspjeti da naprave odlučujuću prekretnicu u sukobu 2024. godine. Ova godina neće doneti velike operativne uspehe. Postoji mala vjerovatnoća da dođe do velikog proboja, rekao je izvor iz britanske vlade. Istovremeno, evropske zemlje nameravaju da povećaju kapacitete za proizvodnju u sferi odbrane kako sudbina sukoba u Ukrajini ne bi zavisila od ishoda predsjedničkih izbora u Americi, odnosno ako Donald Trump pobedi i zavrne slavinu što se tiče finansiranja Ukrajine. List također piše da Velika Britanija za sada ne može ništa da ponudi Ukrajini, pošto su zalihe oružja kraljevine iscrpljene. S tim u vezi London se obratio Berlinu sa zahtevom da pruži vojnu pomoć Kijevu. Pored toga, britanske vlasti pregovaraju i sa drugim zemljama o isporukama naoružanja Ukrajini. Kako se navodi u članku, zapadni zvaničnici smatraju da će komanda oružanih snaga Ukrajine moći da je zadrži teritorije i bez pomoći Vašingtona, ali da će u tom slučaju ofanzivne operacije biti osjetno ograničene. Također, izvor iz ukrajinskih vojnih krugova priznao je za Times da je sve više stanovnika zemlje umorno od sukoba i da su počeli da govore o primirju, ali da uslovi za to ostaju neizvesni, prenijeli su mediji.